Ovogodišnji budžet grada za poljoprivredu iznosiće oko 100 miliona dinara, dok će ponovo biti opredeljeno dodatnih 50 miliona za pomoć poljoprivrednicima. Osim finansiranja redovnih aktivnosti koje su nadležnosti lokalne samouprave, trećina budžeta biće izdvojena za izgradnju objekta za sanitarno zbrinjavanje uginulih životinja, čime će se ovaj višegodišnji problem konačno rešiti. Kako se pomoć za subotičke poljoprivrednike prošla godina pokazala kao veoma dobra, oni su i ove tražili sredstva za sufinansiranje kod osiguranja useva, kamata kao i nabavke sitnije mehanizacije. Po rečima Hajnalke Bognar Pastor, članice Gradskog veća za oblast poljoprivrede, grad će im i ovaj put izaći u susret budući da je godina bila loša i što se tiče cena, ali i vremenskih uslova. To ne ide iz našeg budžeta, nego iz gradskog budžeta sa odobrenjem gradonačelnika, tako da će dobiti isto 50 miliona kao i prošle godine. Ako upoređujemo sa pretprošlom godinom, kad su dobijali samo 7 miliona, to je ogroman rast i mogu nešto i da dobiju od lokalne samouprave. Moramo naglasiti da na lokalu mi nemamo baš puno sredstava da izdvojimo, kao što na primjer na republičkom nivou ili na pokrajinskom nivou, ali trudimo se gdje možemo da im izađemo u susret. Iz projektovanog budžeta za poljoprivredu čak 30 miliona ići će za izgradnju objekta za zbrinjavanje sporednih proizvoda životinjskog porekla i, kako najavljuje naša sagovornica, radovi će početi veoma brzo. Treba znati da je tamo ilegalno se odlagalo puno godina. Ljudi su se navikli jednostavno pa su stavljali tamo uginule životinje. I to treba sanirati i to će biti najteži deo. Kad već izvođač uđe sa svojim ljudima i ogradi parcelu, onda će već biti lakše, oni će raditi svoje. Tako da će to biti uskoro i meni je veoma drago da će to već konačno početi sa gradnjom, jer kuburili smo i sa mestom na glavnom stočnom groblju i jednostavno ako želimo da čuvamo okolinu. Iz budžeta, koje je inače sve manji iz godine u godinu, budući da lokalna samouprava zbog restitucije raspolaže sa sve manje zemlje za izdavanje, finansira se i poljočuvarska služba kao i održavanje kanalske mreže, a deo se svake godine opredeljuje i za podizanje vetrozaštitnih pojaseva.